Saniranje rupa na saobraćajnicama, čišćenje nasipnog materijala i travnjaka, košenje trave i sadnja cvijeća samo su neke aktivnosti pored onih stalnih koje javno preduzeće Komunalno Ispala svake godine već kraje marta organizuje u svrhu proljećnog uređenja grada. Komunalno preduzeće kao i svakog proljeća vrši svoje redovne aktivnosti. U to spada čišćenje saobraćajnica od nasipnog materijala koji je korišten u toku zimske sezone, zatim izgrabljivanje travnjaka. Trenutno što radimo je asfaltiranje saobraćajnica, znači završen je ovaj ulični centar grada. Trenutno se asfaltira ulica Srpskih ratnika, put prema Repcima. U budućem periodu slidna koševna trave, sadnja cvijeća. U proljećnom periodu također povećan je intenzitet odvoza van kontejnerskog smeća koje naši građani sakupljaju svojim dvorištima i odlažu za to predviđene lokacije. Odvoz tog smeća se vrši ponedjeljkom, nekad i utorkom, se zavisi. Eto, ako mogu sada apelujem još na građane da taj otpad iz svojih dvorišta odlažu vikendom, a ne da odlažu sredinom sedmice, kad mi već odvučemo smeće tako da nam se to smeće onda nakuplja i kvari izgled našeg grada. Po mišljenju građana Pala, stanje kada je u pitanju čistoća je zadovoljavajuće. Ipak, saglasni su da je našoj opštini itekako potrebno više zelenih površina i parkova. Jeste li zadovoljni čistoćom u našem gradu? Da, pa šta ja znam, dobro je, malo više tamo, zato, dobro je. Da. Ima li dovoljno zelenih površina? Pa mora da ima, da ti kažem. Nije loše, Pale kao Pale su uvijek dobre bile, jebi. Putevi, vozite li auto, kakvi su putevi? Znaš šta je, vozim auto i sve, ali nigdje nema bijele boje po putevima da je obilježeno kao što se nekad obilježava. Samo guraj tam imamo lijevo i desno, pa će udarić. Može uvijek bolje. Može bolje. Mislim da bi trebalo više pražnje obratiti na to da se mladi ljudi manje bacaju smeće, a ljudi koji čiste dobro obavljaju svoj posao, nego bi trebalo da ljudi manje to na taj način radi. Ima li dovoljno zelenih površina u Palama? Nema dovoljno površina. Kad je ljeto u avgustu, stariji ljudi koji ne mogu puno da hodaju, moraju da sjede tu oko shopping centra jer nema dovoljno hlada, nema ničega, tako da mislim da bi trebalo više da se posadi drveće. Pa dobro je, dobro je. Dobro je, čisti. Imamo dovoljno zelenih površina? Nema. Treba malo više stabala, malo više livade, malo više zabave za djecu. Nema gdje. Obdanište, zaključanost. Ostalo je sve tako više beton. Vozite auto, kako su nam putevi na području opštine? Pa ne vozam puno. Vozim, ali ajma, još uvijek mi imamo otvorenih kanala, još uvijek imamo rupa koje samo onako krpimo. Imamo ispod ulica kanalizacija koje su vjerovatno pukle pa ispuštaju vodu pa tu liježu nam ulice, ali Bože moj, kakvi mi, takvo nam je okruženje. Zar nam je čist grad? Samo to? To je to. Ima li dovoljno zelenih površina? Ne, park je neophodan, neki dobro urađen u našem gradu, mnogo manje sredine imaju bolje uređen park od nas. Iz opštine Pale poručili su da su uključeni u akciju čišćenja i uređenja grada manjim infrastrukturnim projektima, kao što je izgradnja stepeništa prema naselju Koran, rekonstrukcija centralnog spomen obilježja u saradnji sa boračkom organizacijom Pale, te su pozvali sugrađane da učešćem u ovoj akciji daju doprinos ljepšem izgledu našeg grada.